Господу, станете се засида. Konstatuje se prisustvo zastupnika optužbe glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, specijalnog tužioca Saše Čađanovića, optuženog Dikić Bratislava i njegovog branioca advokata Jovović Dušana, optuženog Đorđević Srboljube i njegovog branioca advokata Bečanović Vasa, optužene Kristić Kristine i njenog branioca. Jeste vi advokat Radosavljević? Advokat Radosavljević po zameničkom punomoću advokata Milana Petrovića, optužene Milić Branke i njenog branioca advokata Krpović Jugoslava, optuženog Dušić Milana i njegovog branioca advokata Anđelić Branka, optuženog Maksić Dragana i njegovog branioca advokata Tomović Dalibora, optuženog Čađanović Mihajla i njegovog branioca advokata Medojević Dražana. Nije pristupio advokat Miro Jovanović, koji je sud obavijestio da ne može da pristupi na današnji pretres. Konstatuje se da su pristupili branioci optuženog Mandić Andrije, Medojević Nikola i Bulatović Nikola, advokat Dušan Radosavljević, branilac optuženog Knežević Milana i branioci optuženih kojima se sudi u odsustvu, advokat Drakulović Radonja, Drašković Zorica, Ilija Boljević i Dubak Mladen. Nisu pristupili optuženi Mandić Andrije i Knežević Milan, koji su sa pretresa udaljeni do kraja saslušanja svjedoka saradnika. Konstatuje se da je u sud pristupio svjedok saradnik Sinđeli Saša. Konstatuje se da je optuženima i braniocima uručen CD sa audio-video zapisom sa glavnog pretresa od 26.1.18. Kako su ispunjene procesne pretpostavke sa glavni pretres održi, sud donosi rešenje, glavni pretres se nastavlja, nastavak dokaznog postupka. Izvolite, tužioče, da se izjasnite na dokazne predloge koje je odbrana predložila. Zahvaljujem, s obzirom da je bilo dosta dokaznih predloga i radi ekonomije, radi procesne ekonomije, da bismo to skratili, ja ću izjašnjenje pročitati istovremeno, ako sud dozvoljava i odbrana nema ništa protiv, imam izjašnjenje identično koje ću pročitati u elektronskoj formi radi zapisnika, pa ako sud hoće. Može, naravno. Povodom predloga branioca advokata Miroja Jovanovića za pribavljanje određenih dokaza radi provjere iskaza svjedoka saradnika Sinđeli Saše, prethodno bih istakao da shodno članu 114 Zakonika o krivičnom postupku svjedoku se postavljaju pitanja radi provjeravanja, dopune i razjašnjenja činjenica i okolnosti koje je svjedok iznio u vezi sa predmetom krivičnog postupka, što u konkretnom slučaju, a kako advokat Jovanović navodi, želi da učini kroz dokazne predloge koje je iznio na glavnom pretresu. Međutim, iznijetim predlozima ni u kom slučaju se ne provjerava iskaz svjedoka saradnika, jer se isti prevashodno odnose na okolnosti koje apsolutno nikakve veze nemaju sa krivično-pravnim događajem koji je predmet ovog postupka i kao što je više puta isticano na ovom glavnom pretresu od strane tužilaštva, predlaže se izvođenje dokaza koji se ne mogu koristiti u ovom krivičnom postupku, te u pogledu predloga branioca za pribavljanjem i sprovođenje dokaza ističemo. U vezi predloga da se od svjedoka saradnika pribavi kopija lične karte i vozačke dozvole, sud je na glavnom pretresu izvršio uvid u lična dokumenta svjedoka saradnika Sinđeli Saše, te na taj način utvrdio njegov identitet, a provođenjem ovih dokaza ne bi se utvrdila ni jedna činjenica važna za ovaj krivični postupak. U pogledu predloga da se pribave spisi Višeg suda u Podgorici, KRIS broj 70/16, u vezi sa saslušanjem Sinđeli Saše pred sudijom za istragu, imajući u vidu da je Sinđeli Saša rešenjem Višeg suda u Podgorici dobio status svjedoka saradnika, a kako je to članom 127 stav 4 Zakonika o krivičnom postupku određeno, iz spisa se imaju izdvojiti svi raniji iskazi svjedoka saradnika, zapisnici i službene zabilješke o ranijim
pribranim iskazima koje je svjedok saradnik dao kao osumnjičeni i okrivljeni, oni se ne mogu koristiti u krivičnom postupku osim ukoliko okrivljeni shodno članu 130 zakonika o krivičnom postupku ne izgubi status svjedoka saradnika, te shodno tome, a kako se predmetni iskaz ne može koristiti u krivičnom postupku, njegovo pribavljanje i provođenje kao dokaz na glavnom pretresu bi bilo u suprotnosti sa odredbama ZKP-a, zbog čega se protivimo ovakvom predlogu. U pogledu predloga da se pribave spisi Višeg suda u Podgorici, KVS, broj 146/16, u kom predmetu je Sinđelić Saši dodijeljen status svjedoka saradnika, zapisnik o saslušanju u svojstvu okrivljenog Sinđelić Saše od 4.11.2016. pred specijalnim državnim tužilaštvom u Podgorici, se ne mogu koristiti kao dokaz s obzirom da su izdvojeni iz spisa predmeta prema zakoniku o, zakoniku o krivičnom postupku, čija norma je veoma jasna, kao što je i navedeno da se, da se iskazi svjedoka saradnika koji su dati prije dobijanja statusa svjedoka saradnika ne mogu koristiti kao dokaz, te posebno da se ne mogu koristiti izjave date u bilo kom svojstvu, a u vezi sa predmetnim krivičnim postupkom prije momenta određivanja statusa svjedoka, protivim se i ovom predlogu. U pogledu predloga za izvođenje, za izvođenje kao dokaza zapisnika o saslušanju Sinđelić Saša Aleksandra od 4.11.2016. godine i 3 CD-a, kao i u prethodnom, radi se o zapisniku o saslušanju u svojstvu okrivljenog svjedoka saradnika, u svojstvu tada okrivljenog, sada svjedoka saradnika, te se, kao što je već i navedeno, predmetni zapisnik ne može koristiti u krivičnom postupku, pa takav predlog treba odbiti. U pogledu predloga da se pribave spisi Višeg suda u Podgorici po zahtjevu Republike Hrvatske za izručenje Saše Sinđelića Republici Hrvatskoj, a koje izručenje je traženo od organa Crne Gore, a po pravosnažnoj presudi Županijskog suda u Vukovaru od 28.4.2011. godine u krivičnom predmetu K broj 46/10, predlogu se protivim jer isti nema apsolutno nikakve krivično-pravne veze sa predmetom o kome se ovdje sudi, te ga kao takav treba i odbiti. U pogledu predloga da se od Ministarstva unutrašnjih poslova Crne Gore pribavi dokumentacija o operativnim saznanjima Uprave policije, Sektora kriminalističke policije, Specijalnog policijskog odjeljenja, u vezi sa, izradom dokumenta pod nazivom Inicijalni predlog za određivanje mjera tajnog nadzora od 12.10.2016. godine, oznake i broj 47/10-2504, istom se protivim iz razloga jer operativna saznanja policije te službene zabilješke operativnim saznanjima ne mogu biti i nisu dokaz u krivičnom postupku, a sudu ostavljam na ocjenu da li će izvršiti uvid u inicijativu tužilaštva i naredbe o određivanju mjera tajnog nadzora koje su povodom tih inicijativa izdate. Povodom predloga da se odbrani dostavi dokumentacija o saslušanju Saše Sinđelića u Republici Srbiji, osim audio zapisa i transkripta od 27.10.2016. godine, koji je odbrana u međuvremenu pribavila, ukazujem sudu da je formulacija ovog predloga nejasna jer branilac nije predložio da se tražena dokumentacija provede kao dokaz, ali ipak ukazujem sudu, kao i ranije, da se izjave svjedoka saradnika prije dobijanja statusa svjedoka saradnika ne mogu koristiti kao dokaz u krivičnom postupku, shodno zakoniku u krivičnom postupku, te se takvom predlogu protivim, istovremeno ukazujem da su odlukom suda isti izdvojeni iz spisa predmeta. Ovdje bih i napomenuo da je odbrana, kako je sama navela, došla u posjed izjave, odnosno audio zapise i transkripte od 27.10.2016. godine na način koji je postao, koji je ostao potpuno nejasan, na zakonik sigurno nisu došli do toga zapisnika, odnosno snimka. U vezi sa predlogom da se od Ministarstva pravde Crne Gore pribave podaci, evidencije, dokumentacije o boravku Saše Sinđelića u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija Spuž u periodu od 1.1.1999. godine do 28.4.2017. godine ili u drugoj ustanovi u kojoj se provodi ili izvršava lišenje slobode bilo kog oblika na teritoriji Crne Gore, sve zajedno sa dokumentacijom koja se odnosi na takav boravak, rješenje o zadržavanju, pritvaranju, produženju pritvora, posjetama, premještajima, izlascima, upućivanje u drugu ustanovu, protivim se predlogu iz razloga jer u spisima predmeta postoje odluke, rješenje u vezi sa postupanjem prema tada okrivljenom Sinđelić Saši u pogledu određivanja pritvora, a u vezi sa ovim krivično-pravnim događajem, dok predlog odbrane u dijelu koji se odnosi na pribavljanje dokumentacije o boravku Sinđelić Sašu u ZIKS-u ili drugim ustanovama u periodu koji je prethodio vremenu izvršenja krivičnog djela koje je predmet ovog postupka, smatram nepotrebnim
jer se istim ne dokazuje niti jedna činjenica u vezi sa krivično-pravnim događajem koji je predmet ovog postupka, pa se samo predlogu protivi. U vezi predloga da se od Ministarstva unutrašnjih poslova Crne Gore pribave informacije, podaci, spisi o postupanju bilo koje organizacione jedinice MUP-a Crne Gore u odnosu na sve postupke u kojima Saša Sinđelić ima status osumičenog, okrivljenog i optuženog, počeo od 1.1.1999. godine do 21.11.2016. godine, odnosno zaključno sa danom prije dana u kojem je lice dobilo status svjedoka saradnika, kao i mjere zaštite, predlogu se protivi, imajući u vidu da se u spisima nalazi dokumentacija u vezi postupanja svih državnih organa Crne Gore prema Sinđelić Saši, a koji se odnose na ovaj krivično-pravni događaj, dok predlog za pribavljanje dokumentacije prije vremena u kojem je djelo izvršeno ne predstavlja dokaze u bilo kom pogledu koji bi rasvijetlili bilo koje činjenice u ovoj krivično-pravnoj stvari, pa bi njeno pribavljanje vodilo daljem odugovlačenju postupka. U pogledu predloga da se od Ministarstva unutrašnjih poslova Crne Gore pribave podaci o prelascima državne granice Crne Gore i pravnog prethodnika Crne Gore, a koji je evidentiran u graničnim prelascima u okviru Crne Gore za Sašu Sinđelića u periodu od 1.1.1999. do 21.11.2016. godine, te da se pribave informacije o tome da li je Sinđelić Saša pod bilo kojim drugim identitetom ili ličnim podacima izdata lična karta, pasoš ili druga lična isprava od strane organa Crne Gore, te da se istog organa pribavi dokumentacija koja se odnosi na smještaj svjedoka saradnika od momenta ulaska u Crnu Goru početkom novembra 2016. godine do ulaska u pritvor u Spužu. Predmetnim predlozima se protivim iz razloga jer, kao što je i ranije navedeno, period prije onog koji je naveden u optužnici ne tiče se ove krivično-pravne stvari, niti se pribavljanje takve dokumentacije može utvrditi bilo koja činjenica bitna za ovaj postupak, a u pogledu izdavanja ličnih isprava svjedoku saradniku od strane državnih organa Crne Gore cijenim da je predlog samo usmjeren na odugovlačenje postupka, jer svjedok saradnik ima svoje lična dokumenta koja su izdata od nadležnih državnih organa Republike Srbije, dok se dokumentacija, kao što je i već i navedeno, a u vezi postupanja prema tada okrivljenom Sinđelić Saši u novembru 2016. godine već nalazi u spisima predmeta, pa je očigledno da je ovaj predlog branilac već jedan put iznio samo u drugoj formi. U pogledu predloga da se pribavi od Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, Direkcije policije, Uprave kriminalističke policije i izvod iz kaznene evidencije za Sašu Sinđelića od oca Vladimira, rođen 11.7.1980. godine, te cjelokupna dokumentacija koja se odnosi na posjetu pukovnika Mileta Novakovića iz UKP-a MUP-a Republike Srbije Saši Sinđeliću u Ziksu tokom 2002. godine, dakle cjelokupni spisi, molba, odobrenje, službene zabilješke o razgovoru te sve drugo što se odnosi na predmetnu posjetu, predmetnom predlogu se protivi iz već ranije iznijetih razloga, jer bilo kakve službene zabilješke ili izjave koje je svjedok saradnik dao prije dobijanja tog statusa ne mogu se koristiti u krivičnom postupku, a istovremeno odbrana traži pribavljanje dokumentacije iz 2002. godine, dakle 14 godina prije krivično-pravnog događaja koji je predmet ove optužnice, te u tom dijelu ne postoji ni vremenska, ni prostorna konekcija sa krivičnim dijelom, pa bi pribavljanje ovih spisa vodilo samo u dugovlačenju postupka, a istima se ne bi utvrdila niti jedna činjenica bitna za donošenje odluke. Povodom predloga da se od Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, Uprave kriminalističke policije, pribave podaci o tome u kom periodu se Saša Sinđelić nalazio na centralnoj potjernici, od kada je trajao takav njegov status i zbog kojih razloga, predlog treba odbiti jer sistem ne utvrđuje ni jedna činjenica koja se odnosi na predmet ovoga postupka. U pogledu predloga da se od istog organa Republike Srbije zatraži podatak da li i pod kojim uslovima Saši Sinđeliću izrađena i izdata putna isprava, lična karta u periodu od 1.1.1999. godine do 24.2017. godine, predmetnom predlogu se protivim iz razloga jer je izdavanje ličnih dokumenata Sinđelić Saši nije činjenica koja na bilo koji način može rasvijetliti neku okolnost u ovom krivičnom postupku, a imajući u vidu da je svjedok saradnik sudu prezentovao lična dokumenta koja su mu izdata od strane nadležnog državnog organa Republike Srbije, dok taj predlog za period prije 2015. godine, kao što i ranije navedeno, nije vremenski ni prostorno, nema nikakve veze sa krivičnim pravnim događajem o kome ovaj sud treba da odluči. Također, u vezi predloga da se od strane istog organa dostave cijeli spisi evidencije
tog organa, podaci u pravosnažnoj presudi, krivičnoj presudi Županijskog suda u Vukovaru 28.4.2011. godine, predmetnom predlogu se protivim iz razloga jer označena presuda nema nikakve veze ni prostorno ni vremenski sa krivično-pravnim događajem o kojem se ovdje sudi. U vezi predloga da se pribave podaci o prelasku državne granice, napuštanje Republike Srbije od strane Saše Sinđelića zajedno sa podacima u koju državu je odlazio i vraćao se u Republiku Srbiju u periodu od 1.1.1999. godine do 20.4.2017. godine, ostavljam sudu na ocjenu u dijelu koji se odnosi na period koji je naveden u optužnici, dok u periodu koji prethodi tom periodu smatram da sud predlog treba odbiti iz razloga jer kretanje svjedoka saradnika prije krivično-pravnog događaja koji je predmet ovog postupka nije od uticaja na razrješenje ove krivično-pravne stvari. U pogledu predloga da se pribavi podatak i eventualno dokumentacije i informacije o tretmanu Saše Sinđelića na aerodromu Nikola Tesla od strane službenika Uprave granične policije MUPA Republike Srbije na dane 27. 28. 9. 2016. godine protivim se predlogu jer se istim ne utvrđuje bilo koja činjenica u vezi sa krivično-pravnim događajem koji je predmet ovoga postupka. U pogledu predloga da se od nadležnog državnog organa Republike Srbije zatraži podatak o tome da li je Sinđelić Saši izdata dozvola za držanje i nošenje vatrenog oružja, predlogu se protivim jer cijenim da bi isti vodio odugovlačenju samog postupka, jer posjedovanje, odnosno izdavanje dozvole za nošenje i držanje oružja nije element bilo kog krivičnog djela koji je predmet ove optužnice, niti se za pribavljanje takve dokumentacije utvrđuje bilo koja činjenica važna za donošenje odluke. Dok u pogledu predloga da se pribavi dokumentacija od policijskih organa MUP-a Republike Srbije o predaji Saše Sinđelića organima Republike Srbije u oktobru 2016. godine, zapisnike, belješke i svu drugu dokumentaciju, predlogu se protivim, jer kao što sam i ranije naveo, zapisnici, službene zabilješke, belješke i druga dokumentacija, kako je to branilac predložio, nije dokaz u krivičnom postupku, a imajući u vidu odredbu člana 127 stav 4 Zakonika o krivičnom postupku. U vezi sa predlogom da se pribavi dokumentacija koju je Uprava kriminalističke policije MUP-a Republike Srbije primila od Interpola Wiesbaden, Savezne Republike Njemačke, dana 1.8.2016. godine, operativna saznanja policije ne mogu biti dokaz u krivičnom postupku, tako ni policijske informacije sačinjene na osnovu tako pribavljene dokumentacije, pa se predlogu protivim. Istovremeno ističem da dokument, odnosno podatke koji je branilac predložio da se pribave ne tiču se ove krivično-pravne stvari. U pogledu predloga da se od MUP-a Republike Srbije zatraži ko je korisnik telefonskog broja 064-892-3639, budući da je pred vijećem preslušan razgovor, nalazim da predlog treba odbiti, a imajući u vidu da se i same sadržine preslušanog razgovora proizilazi da je komunikacija svjedoka saradnika sa označenim brojem telefona se odnosila isključivo na produženje, odnosno izdavanje saobraćajne dozvole za treće lice. U vezi predloga da se od Bezbjednosno-informativne agencije Republike Srbije pribave podaci i dokumentacija o tome da li je po saznanjima i evidenciji BIA Saša Sinđelić se nalazio na centralnoj potjernici, iako jeste od kada je trajao njegov status i zbog kojih razloga, predmetnom predlogu se protivim jer se radi o istom predlogu koji je branilac iznio više puta, pa kao što sam i naveo, pribavljanje te dokumentacije se ne može utvrditi bilo koja okolnost ili činjenica u vezi sa ovom krivično-pravnom stvari, pa je sud treba odbiti kao takvu. U pogledu predloga da se odbije pribave saznanje i evidenciju o tome da li se i pod kojim uslovima Saši Sinđeliću izrađena izdata putna isprava u periodu od 1.1.2006. godine do 20.4.2017. godine. Radi se o predlogu koji je odbrana već jedan put iznijela, ali u ovom slučaju za drugačiji period, te u tom dijelu se protivimo predlogu iz istih razloga koje sam i naveo. U vezi predloga da sud pribavi saznanje i evidencije od Bezbjedonosno informativne agencije o tome da li se Saša Sinđelić nalazi na crvenoj Interpolovoj potjernici, radi se o predlogu koji je odbrana već iznijela, kao što sam i naveo, i iz istih razloga se protivim ovom predlogu, a također se protivim predlogu da se od Bezbjedonosno informativne agencije pribave saznanje i evidencije o pravosnažnoj presudi Županijskog suda u Vukovaru od 28.4.2011. godine,
u ranije od naznačenom krivičnom predmetu, te da li bije posjeduje saznanje i evidenciju o prelasku državne granice napuštanja i ulaska na teritoriju Republike Srbije od strane Saše Sinđelića, te u kojim je eventualno državama ulazio, odnosno iz kojih se vraćao u Republiku Srbiju u periodu od 1.1.2006. do 24.2017. godine, s obzirom da je ovo ponovljeni predlog o kome sam se već izjasnio, pa predlažem sudu da ga odbije. U pogledu predloga, jer se istim ne utvrđuje niti jedna činjenica važna za donošenje odluke. U pogledu predloga, da se odbije pribavi celokupna dokumentacija o predaji Saše Sinđelića bezbjedonosnoj informativnoj agenciji u oktobru 2016. zapisnike, belješke i svu drugu dokumentaciju, kao što sam iznio, a u vezi sa primjenom mjera tajnog nadzora su na zapisnicima, belješkama o razgovorima sa Sašom Sinđelićem, ne može se donositi odluka, niti se isti mogu provoditi u krivičnom postupku, pa kao takve sud predlog treba odbiti. U pogledu predloga da se pribave službene zabilješke, zapisnici i sva druga pisana akta, kao i audio, vizualne materijale na osnovu kojih je višem javnom tužilacu u Šapcu podnijeti inicijativa ili drugi akt kojim se iniciralo podnošenje zahtjeva višeg javnog tužilaštva pod brojem STRPO 73/16. Kao što sam naveo, radi se o dokumentima koji nisu dokaz u krivičnom postupku, te se sa te strane protivim predlogu odbrane. U pogledu predloga da se odbije pribavi celokupna dokumentacija koja se tiče zaštite, odnosno mjera zaštite koje su preduzimane u odnosu na svjedoka saradnika i eventualne dokumentacije koje se tiče onoga što je svjedok saradnik tvrdio da je rađeno, da su njegovi telefoni premještani na njegov zahtjev od strane pripadnika BIA, protivim se predlogu jer se predlog odnosi na vremenski period nakon vremena izvršenja krivičnog djela u trenutku kada je bio pod nadzorom nadležnog državnog organa, pa se pribavljanje takve dokumentacije ne utvrđuje niti jedna okolnost važna za razrješenje ove krivično-pravne stvari. U pogledu predloga da se od višeg javnog tužilaštva u Šapcu pribave spisi pod kojima je podnešen zahtjev za izdavanje naredbe za mjere tajnog nadzora, ostavljam sudu na ocjenu, a ovo iz razloga jer kao što smo naveli, dokumentacija po osnovu koja je sastavljena inicijativa za izdavanje mjera tajnog nadzora nisu dokaz u krivičnom postupku, te se ta dokumenta ne mogu koristiti, a sudu ostavlja na ocjenu da li će izvršiti uvid u inicijative po osnovu kojih su donijete naredbe od strane sudije suda u Šapcu. Također u pogledu predloga da se odbije, zatraži podatak o tome koje lice koje je umjesto direktora Bezbjedonosno informativne agencije Aleksandra Đorđevića potpisalo izvještaj o rezultatima mjera tajnog nadzora i snimanja komunikacija i dostavilo ih Višem sudu u Šapcu, predlogu se protivim jer se istim ne utvrđuje apsolutno niti jedna činjenica, a imajući u vidu da je izvještaj uredno zaveden i ovjeren od strane agencije i dostavljen sudu koji ga je prihvatio kao valjan, a potom je taj isti izvještaj po osnovu međunarodnih propisa i zakona kako Srbije, tako i Crne Gore dostavljen od strane nadležnog organa Republike Srbije Crnoj Gori kroz međunarodnu pomoć, pa je takav izvještaj u cijelosti valjan. U vezi predloga da se od Višeg suda u Šapcu pribave spisi predmeta KPP broj 156/16 u kojem su donijete sve naredbe o mjerama tajnog nadzora, ukazujem da se naredbe o mjerama tajnog nadzora Višeg suda u Šapcu nalaze u spisima predmeta i dostavljeni su kroz međunarodnu pomoć od strane nadležnog državnog organa Republike Srbije, a u pogledu ostalog dijela spisa već sam se izjasnio i to kako u pogledu inicijative za izdavanje mjera tajnog nadzora koje je podnijeto od strane tužilaštva, tako i u vezi dokumentacije po osnovu kojeg su sačinjene te inicijative. Pa ostavljam sudu na ocjenu na koji način će vršiti uvid. U vezi predloga da se od Ministarstva odbrane Republike Srbije pribave spisi Vojnog suda u Podgorici oznake KI broj 930/02 koji je arhiviran u Vojnom arhivu Ministarstva odbrane Republike Srbije, predlog cijenim kao neosnovan i kao takav ga treba odbiti iz razloga jer se radi o krivičnom postupku koji apsolutno nema nikakve veze sa krivično-pravnom stvari koja je predmet ovoga postupka, a to se odnosi i na pribavljanje spisa predmeta Višeg suda u Kraljevu K broj 24/03.
U pogledu predloga da se od Ministarstva pravde Republike Srbije pribavi dokumentacija o boravku Saše Sinđelića u ustanovama za vršenje mjera pritvora i izdržavanje kazne zatvora u periodu od 1.1.1999. godine do 2.11.2016. godine sa pripadajućom dokumentacijom i medicinskim kartonom kao i cjelokupnim ispisima, predlogu se protivim iz razloga jer se pribavljanje dokumentacije ne utvrđuje bilo koja činjenica u vezi sa krivično-pravnim događajem koje je predmet ovog postupka, pa predlog cijeni s računatim na odugovlačenje postupka. U pogledu predloga da se od Nacionalnog biroa Interpola za Saveznu Republiku Njemačku, grad Wiesbaden, pribavi dokumentacije na osnovu koje je MUP-u Republike Srbije dana 1.8.2016. godine dostavljena informacija, napominjem da ovakav predlog odbrana već postavila u odnosu na Republiku Srbiju, te sam se o istom izjasnio da ga treba kao i ovaj da ga treba odbiti kao neosnovan, što smatram i za ovaj predlog, a imajući u vidu da se s istim ne utvrđuje bilo koja činjenica važna za donošenje odluke. U pogledu predloga da se od grada Štajera iz Austrije pribavi podatak o rođenju Saše Sinđelića, istom se protivim jer je sud utvrdio identitet svjedoka saradnika, a samim prihvatanjem ovog predloga vodilo bi se odugovlačenju postupka. Također se iz istih razloga protivim i predlogu za pribavljanje istih podataka od opštinske uprave opštine Bogatić. U vezi predloga da se sasluša Radovan Ilić, vlasnik putničkog motornog vozila čiju saobraćajnu dozvolu je svjedok saradnik predao ovdje sudu, predlogu se protivim iz razloga jer sam svjedok prema ocjeni odbrane ne može izjašnjavati o krivično-pravnom događaju, već samo na činjenicu da li je ili nije pozajmio vozilo svjedoku saradniku, što ni u kom slučaju nije okolnost koja je od uticaja na razrješenje ove krivično-pravne stvari. U pogledu predloga da se pozove i sasluša svjedok Janko Žuržić, predlogu se protivim jer isti i prema kazivanju svjedoka saradnika, a prevashodno prema svim prikupljenim dokazima koji se nalaze u spisima predmeta, nema apsolutno nikakve veze ili saznanja u vezi sa izvršenjem krivičnih djela koje su predmeta ovog postupka, pa bi isto vodilo daljem odugovlačenju postupka. Također protivi se predlogu da se kao svjedok sasluša policijski službenik koji koristi broj telefona +381 64 89 23 639, a imajući u vidu da se iz samog razgovora na koji se odbrana poziva jasno zaključuje da se radi o razgovoru koji se tiče produženja saobraćajne dozvole, pa bi prihvatanje ovog predloga vodilo daljem odugovlačenju postupka. U vezi sa predlogom odbrane da se kao svjedok sasluša Danijela Janković, predlogu se protivim jer je nesporno utvrđena okolnost da su predmeti predati službenicima BIA Republike Srbije, a činjenica utovaranja ili istovaranja opreme nije odlučna činjenica od koje zavisi odluka u ovoj krivično-pravnoj stvari, a okolnosti poznanstva sa Velimirović Mirkom, kako to odbrana navodi, također nije od uticaja na rješenje ove krivično-pravne stvari. U pogledu predloga da se sasluša kao svjedok bivši direktor BIA Aleksandar Đorđević, predlogu se protivim iz razloga jer kao što je i ranije navedeno, okolnost potpisivanja izvještaja te agencije nije od uticaja na rješavanje ove krivično-pravne stvari. A ovo iz razloga jer je način sastavljanja i potpisivanja izvještaja interni propis same agencije. U vezi sa predlogom da se kao svjedok sasluša Livaja Milan, isto se protivim iz razloga jer se predloženo lice ne može izjasniti na bilo koju okolnost izvršenja krivičnog djela, a kako to sama odbrana navodi, već samo na okolnosti da li je svjedok saradnik od njega tražio obezbjeđenje nakon izvršenja krivičnih djela koje su predmet ovog postupka, pa bi prihvatanje predloga vodilo odugovlačenju postupka jer se saslušanjem ovog lica ne bi utvrdila niti jedna činjenica važna za donošenje odluke. U vezi predloga da se sasluša svjedok Duško Đurić, zvani Duks, predlogu se protivim iz razloga jer prema navodima odbrane isti se treba izjasniti na okolnosti poligrafskog testiranja svjedoka saradnika kome nije ni prisustvovao, što je, složit ćete se sa mnom, i nemoguće, pa je ovaj predlog više nego očigledno sračunat kao i većina dosadašnjih predloga za odugovlačenje postupka. U pogledu predloga da se od Bezbjedonosne informativne agencije Republike Srbije pribavi podatak ili dokumentacija na okolnost vršenja bilo kakvih operativnih radnji na lokacijama na kojima je svjedok saradnik napadnut u periodu od 20.10. do 30.10.2016. godine, kao i da se od MUP-a Republike Srbije pribavlja identični podaci, predlogu se protivim, kao i predlozima o pribavljanju podataka u vezi sa pregledom vozila
marke Fiat Scudo, a imajući u vidu da je sva dokumentacija u vezi sa predajom i oduzimanjem opreme i drugih predmeta već dostavljena i nalazi se u spisima predmeta. U pogledu predloga da se od Bezbjedonosno-informativne agencije pribavi podatak o tome da li se Saša Sinđelić, iako jeste sa kim, sastojao dana 19.10.2016. godine u ugostiteljskom objektu Capital Park Majur u Šapcu, u periodu od 10.30 do 13 časova, predlogu se protivim iz razloga jer se s istim ne utvrđuje bilo koja okolnost važna za ovu krivično pravnu stvar, a istovremeno ukazujem da je izvještaj BIA povodom sprovođenja mjera tajnog nadzora dostavljen i nalazi se u spisima predmeta. U pogledu predloga da se od preduzeća Beoknjiga d.o.o. Beograd pribave podaci da li je svjedok saradnik radio za potrebe ovoga preduzeća, kućice, štandove i dokumentaciju u vezi sa tim angažovanjem, predlogu se protivim jer se takva dokumentacija i takvi podaci ne odnose na krivično pravnu stvar koja je predmet ovog postupka, pa je predlog postavljen u cilju daljeg odugovlačenja ovog suđenja. U vezi predloga da se od tužilaštva za organizovani kriminal Republike Srbije pribavi podatak o tome da li je tužilaštvo prilikom dovođenja Saše Sinđelića u prostorije tog organa dana 27.10.2016. godine bilo upoznato da je osoba koju dovode lice za kojim je raspisana crvena međunarodna potjernica, radi se o predlogu koju je odbrana već iznijela nekoliko puta u različitim oblicima, te ga treba odbiti iz istih razloga koje smo i naveli, a vezano za dobavljanje podataka i spisa o potjernici i postupcima povodom tih potjernica za svjedoka saradnika Sašu Sinđelića. U vezi predloga da se od Bezbjedonosno-informativne agencije pribavi podatak da li su od tada visoko rangiranog starješine dobili izričito naređenje da provjeru koja je rađena prije iniciranja posebnih dokaznih radnji prema Saši Sinđeliću ne unose u izvještaj o primjeni tih mjera, da se od MUP-a Republike Srbije UKP pribavi podatak ili dokument o tome zašto po zamjenici biroa Interpola u Podgorici nije dostavljen podatak u međunarodnoj potjernici i evidencije te potjernice u Republici Srbiji, predlogu se protivim i istovremeno napominjem da je način izrade izvještaja interna stvar organa koji sastavlja taj izvještaj, a on je dostavljen u spisima predmeta, kao što je već i navedeno, preko suda i drugih državnih organa Republike Srbije u skladu sa međunarodnim i domaćim propisima. U pogledu predloga advokata Dubak Mladena, u vezi sa dostavljanjem izvoda iz kaznene evidencije za optuženog Ristić Nemanju, tužilaštvo je predložilo da se u dokaznom postupku pribavi i provede kao dokaz izvod iz kaznene evidencije za ovo lice. U pogledu predloga advokata Nikole Bulatovića da se izvrši uvid u spise predmeta Vojnog suda u Nišu, KRI broj 145/05, kao i spise predmeta Županijskog suda u Vukovaru iz Republike Hrvatske, K broj 46/10, Predmetnim predlozima se protivim, imajući u vidu da označeni spisi predmeta apsolutno ni vremenski ni prostorno se ne odnose na krivično-pravni događaj koji je predmet ovoga postupka. U pogledu predloga istog advokata da se kao dokaz pribavi i provede u postupku zahtjev Republike Hrvatske za izručenje svjedoka saradnika upućen Crnoj Gori, predlogu se protivim iz istih razloga kao što je navedeno u odnosu na predlog advokata Jovanovića za uvid u spise predmeta koji su formirani po zahtjevu za izručenje, a očigledno je da se radi u istom predlogu koji je ponovljen od strane drugog advokata. U vezi predloga za pribavljanje u odnosu na Šišmakov Eduarda, dokumentacije i podataka, jedinstvenog matičnog broja, lične karte ili overene kopije pasoša ili overene kopije pasoša, izvod iz matične knjige rođenih, vjenčanih, uvjerenje o državljanstvu, izvod iz biračkog spiska za to lice, uvjerenje o prebivalištu, otisak kažiprsta, a koji predlog je postavljen i u odnosu na Popov Vladimira, ostavljan sudu na ocjenu da li će predlog prihvatiti ili ne, s tim da ukoliko se sud odluči za prihvatanje predloga, predlažem da pored navedenih podataka i dokumentacije pribave se podaci i o školskoj spremi za označena lica, koje škole su završili, da li su završili neku od vojnih akademija u Ruskoj federaciji, gdje su zaposleni, da li su negdje službovali u vojsci Ruske federacije, kada, u kojim službama i gdje se sada nalaze na službi. Ukazujem da je tužilaštvo u ranoj fazi krivičnog postupka tražilo podatke u vezi ovih lica od Ruske federacije, i to još u oktobru 2016. godine, te da te podatke nismo dobili ni do današnjeg dana, kao ni odgovor po zamolnici za saslušanje ovih lica u svojstvu osumnjičenih. U vezi predloga
da se od MUP-a Republike Srbije pribavi izvještaj o dosadašnjoj osuđivanosti za svjedoka saradnika. Predlogu se protivim, imajući u vidu da se za svjedoke izvodi o kaznenoj evidenciji ne pribavljaju, a i pribavljanje toga dokaza ne može se utvrditi bilo koja činjenica važna za ovaj krivični postupak. U pogledu predloga da se od aerodroma Šeremetevo u Moskvi, država Rusija, odnosno Ruska federacija, pribavi izvještaj da li je na taj dan ili na tom aerodromu bio avionski let iz Beograda kasno u noć ili rano ujutro i da li je svjedok saradnik lice koje je tada došlo u Rusiju ostavljan sudu na ocjenu, s tim da ukazujem da se ti isti podaci mogu pribaviti i sa aerodroma Nikola Tesla u Beogradu, a u vezi traženih činjenica. U vezi predloga za saslušanje Gorana Danilovića, Predraga Bulatovića, Nebojše Medovića i Slavina Radunovića, ostavljam sudu na ocjenu da li će ova lica pozvati u svojstvu svjedoka, mada ističem da se njihovim iskazima ne može provjeravati iskaz svjedoka saradnika pri činjenici da se istima nikada nije ni bio u kontaktu. U pogledu predloga da se od naučne ustanove u Crnoj Gori, Elektrotehničkog fakulteta ili neke druge renomirane naučne ustanove, da se ona izjasni o tvrdnjama vještaka Boljevića i odgovori na pitanja na koja je vještak odgovarao, i da se sve navedene činjenice naučno objasne i da se od prodavaca i distributera telefona marke Lenovo pribave, koji posluju na teritoriji Crne Gore, pribave izvještaje o njihovim karakteristikama u vezi spornih činjenica, a iste podatke potrebno je pribaviti i od proizvođača tih telefona, smatram da predlog treba odbiti u dijelu koji se odnosi na izradu izjašnjenja ustanove povodom izjašnjenja vještaka na glavnom pretresu, jer takva vrsta izjašnjenja nije moguća u krivičnom postupku, odnosno ZKP ne poznaje, a u pogledu drugih dokaznih predloga, odnosno predloga za vještačenje mobilnih telefona, smatram da je isti preuranjen, s obzirom da još uvijek na glavnom pretresu uređaji, iako su predloženi, nisu provedeni kao dokaz. U pogledu predloga advokata Dušana Radosavljevića da sud izvrši uvid i pribavi informacije od Višeg suda u Podgorici, a u vezi sa presudom Županijskog suda u Vukovaru, kao i postupkom o izručenju Saše Siđelića, radi se o predlogu o kome smo se već izjasnili, a tiče se pribavljanja spisa predmeta formiranih po zahtjevu za izručenje Republike Hrvatske, pa se i predlogu ovog advokata protivim sa istim razlozima. U vezi predloga da se od tužilaštva za organizovani kriminal Republike Srbije i od bezbjedonosno informativne agencije pribavi kompletan izvještaj da li u navedenom periodu registrovan kontakt Saše Sinđelića i sa drugim licima, predlogu se protivim jer je izvještaj dostavljen, pa bi prihvatanje ovog predloga vodilo daljem odugovlačenju postupka. U vezi predloga da se od tužilaštva za organizovani kriminal zatraži pojašnjenje u vezi sa brojevima potvrda o privremeno oduzetim predmetima, predlogu se protivim iz razloga jer se očigledno radi o štamparskoj grešci, imajući u vidu da je potvrda dostavljena uz odgovor po zamolnici, a što i sam branilac navodi u obrazloženju svog predloga. U vezi sa predlogom da se zatraži izvještaj gdje se nalazi novac koji je konstatovan i popisan u potvrdi o privremeno oduzetim predmetima od 25.10.2016. godine koji je predat radnicima BIA, ostavljam sudu na ocjenu, a imajući u vidu da novac nije preuziman od strane crnogorskih državnih organa. U vezi predloga da se ispisa predmete izvoje sve telefonske komunikacije obavljene putem mobilnih telefona, predlogu se protivim iz razloga jer je sam predlog nejasan, a svi podaci o komunikacijama su pribavljeni na valjan način, na zakonit način. U pogledu predloga da su svojstva svjedoka sasluža Velimirović Mirko, ne protivim se predlogu odbrane. U pogledu predloga da su svojstva svjedoka saslušaju Sretenović Dušan i Goran Vidojević, u odnosu na Sretenović Dušana, ostavljam sudu na ocjenu, s tim da napominjem da je Sretenović Dušan zamoljen od strane svjedoka saradnika da poveze okrivljenog Jovanovića na aerodrom, u odnosu na koga je postupak razdvojen. Te osim te radnje ne postoji ni jedna druga okolnost o kojoj bi se ovo lice trebalo izjašnjavati, a koja okolnost nije sporna. Dok su u odnosu na Vidojević Gorana protivim, jer je predlog usmjeren na odugovlačenje postupka, imajući u vidu da označeno lice prema kazivanju svjedoka saradnika, a i prema svim drugim prikupljenim dokazima, nema dodirnih tačaka sa događajima koji su predmet ovog krivičnog postupka. U pogledu predloga advokata Dražena Medojevića za saslušanje svjedoka Nebojše Medojevića, o kome sam se već izjasnio, dok su u odnosu na predlog da se pribavi
videomaterijal sa preskonferencije i krivična prijeva koju je Nebojša Medović 12.10.2016. godine u 12 časova proslijedio specijalnom državnom tužilaštvu, ne protivim se ovim predlozima i ukazujem sudu da je po predmetnoj krivičnoj prijevi formiran spis u specijalnom državnom tužilaštvu, pa predlažem da se sud obrati tužilaštvu radi dostavljanja cjelokupnih spisa predmeta i uvida u iste. U pogledu predloga advokata Miroja Jovanovića da se pribave podaci o registraciji udruženja srpskih dobrovoljaca Nikola Kavaja sa matičnim brojem 1746663, te drugu dokumentaciju koju je branilac predložio u vezi sa ovim udruženjem, predlogu se protivim iz razloga jer se pribavljanjem te dokumentacije ne utvrđuje bilo koja činjenica bitna za ovaj krivični postupak, dok su u odnosu na predlog odbrane da se pročita izjava izvjesnog Zvonimira Stojadinovića, predlogu protivim jer takva izjava nije uzeta u skladu sa zakonikom o krivičnom postupku, te ne može služiti kao dokaz. U pogledu predloga da se izvrši uvid i pročita odštampan sadržaj podataka Agencije za privredne registre i to za sve registre koji se vode u toj agenciji po jedinstvenom matičnom broju Saše Sinđevića za period 1.2.12. do 2.5.17. kao i druge podatke koje se odnose na Sinđelić Sašu, a u vezi sa Agencijom za privredne registre, predlogu se protivim jer je i sam svjedok naveo da nije registrovao udruženje ili preduzeće, pa je pribavljanjem ovih dokaza ne bi utvrdila bilo koja činjenica važna za donošenje odluke, već bi se vodilo odugovlačenju postupka. U vezi predloga da se izvrši uvid i pročita dokument odseka za međunarodnu policijsku saradnju MUP-a Uprave Crne Gore broj 47/82504 od 24.10.2016. godine, predlogu se protivim iz istih razloga jer je isti branilac istu dokumentaciju predložio dva puta u različitoj formi da se pribavi i pročita, a dokumentacija se odnosi na komunikaciju MUP-a Republike Srbije i Interpola iz Wiesbadena, u kojoj sam se već izjasnio i ponovo ponavljam da predmetna dokumentacija nema apsolutno nikakve veze sa ovim krivično-pravnim događajem, pa predlog treba odbiti. U vezi predloga da se izvrši uvid i pročita presude Vrhovnog suda Srbije u Beogradu, KŽ 2159/03, koja je donijeta po žalbi Sinđelić Saše, već sam se izjašnjavao na ovaj predlog kroz predloge da se izvrši uvid u spise predmeta Vojnog suda i suda u Kraljevu, jer je odbrana predložila uvid u te spise, a koji spisi su nastali povodom istog krivično pravnog događaja, a presuda Vrhovnog suda Srbije je sastavni dio tih spisa, pa se shodno tome protivim predlogu odbrane. U vezi predloga da se izvrši uvid i pročitaju podaci o privrednom subjektu Military Original Clothing D.O. Beograd, protivim se predlogu jer sistem ne utvrđuje bilo koja okolnost važna za presuđenje i istovremeno se iz istog razloga protivim predlogu da se izvrši uvid u fiskalni račun izdat od strane ovog subjekta. U vezi predloga da se izvrši uvid i pročita rješenje Vojnog suda u Podgorici, KV broj 241/02 od 20.12.2002. godine, predlogu se protivim jer je isti advokat kao i drugi predložio uvid u spise Vojnog suda u postupku iz 2002. godine, a koje rješenje upravo potiče iz tih spisa, pa kako isti nemaju ni prostorno, ni vremenske konekcije sa ovim postupkom, predlog treba odbiti. Ukazujem sudu da odbrana na ovaj način ponavlja predloge koji su već jedan put ili više puta dati, te pokušava stvoriti utisak brojnosti dokumentacije sa kojom raspolaže ili na koju ukazuje, a u stvari se radi o jednom te istom spisu koji predlaže na više načina da se sprovede kao dokaz. U vezi predloga da se izvrši uvid i pročita zapisnik o saslušanju Sinđelić Saše od 24.11.2002. godine, kao i ranije, protivim se predlogu iz razloga predviđenih u članu 127 stav 4 Zakonika o krivičnom postupku, kao i iz razloga jer je predmetno saslušanje obavljeno 14 godina prije krivično-pravnog događaja koji je predmet postupka, te nema nikakve veze sa ovim postupkom. A iz istih razloga treba odbiti predloge za pribavljanje i čitanje zapisnika KI broj 930/02 od 26.11.2002. godine i KI broj 930/02 od 2.12.2002. godine, kao i predlog za čitanje dozvola za posjetu tada okrivljenom Saši Sinđeliću u istražnom zatvoru. U vezi sa predlogom da se izvrši uvid i pročita presuda Županijskog suda u Vukovaru KI broj 46/10, predlogu se protivim iz razloga
protivimo iz razloga koje smo već naveli, kao i predlogu za čitanjem akta Interpola od 23.12.2002. godine, jer ni prostorno ni vremenski ovi dokumenti nemaju nikakve veze sa krivično-pravnim događajem koji je predmet ovog postupka. Iz istih razloga se protivim predlogu da se izvrši uvid i pročita dopis Nacionalnog biroa Interpolu u Beogradu, upućen Interpolu Zagreb 25.3.2005. godine, kao i zapisnik o ispitivanju okrivljenika sastavljen u Okružnom sudu u Nišu 15.9.2005. godine, kao i da se izvrši uvid i pročita rješenje Vojnog suda u Podgorici KV broj 49/03 od 28.3.2003. godine. jer nemaju nikakve veze sa ovim krivično-pravnim događajem, ni prostorno, ni vremenski. U vezi predloga da se izvrši uvid i pročita izvještaj magistra nauka ljekara Vidaka Nikolića od 17.12.2002. u vezi sa psihičkim stanjem svjedoka saradnika, nalazi mišljenje neuropsihijatra vještaka Blagojević Miodraga, sastavljenog na VMA 22.2003. godine, kao i nalazi mišljenja psihologa od 7.2.2003. godine, sa izvještajem o izvršenom psihometrijskom testu za Sinđelić Sašu, tada vojnika, te da sud izvrši uvid i pročita svojeručnu žalbu Sinđelić Saše u predmetu Okružnog suda u Kraljevu K broj 24/03, te molbu za uslovni otpust svojeručno potpisanu od strane Sinđelić Saše od 16.8.2007. godine, predlozima se protivim, jer kao što sam i naveo, odbrana je već predložila uvid u spise predmeta Vojnog suda i suda u Kraljevu, te sada ponovo predlaže pojedinačne dokumente iz tih istih spisa, stvarajući privid da je vođeno puno više postupaka protiv svjedoka saradnika, a u stvari radi se o jednom postupku, a o razlozima protivljenja ovim predlozima već smo se izjasnili, s obzirom da nemaju nikakve veze s krivično-pravnim događajem koji je predmet ovog postupka, pa te predloge treba odbiti. A isti su iznijeti radi nastojanja da se odugovlači postupak u nedogled. U pogledu predloga branioca, ranih branioca, okrivljenog Dikić Bratislava, za vještačenje DNK uzoraka povodom hiruške intervencije koje je okrivljeni imao u toku trajanja glavnog pretresa, te psihijatrijskog vještačenja svjedoka saradnika Sinđelić Saše, predlozima se protivim iz razloga jer se DNK vještačenjem, koje kako je predloženo, ne utvrđuje bilo koja okolnost vezana za izvršenje krivičnih djela koje su predmet optužnice. A u odnosu na predloženo vještačenje svjedoka saradnika, istom se protivim imajući u vidu da svjedok saradnik tokom tromjesečnog svjedočenja ni na koji način nije doveo u pitanje ili ostavio mogućnost da se radi o osobi koja nema psihičkog ili mentalnog kapaciteta ili zbog bolesti nije u stanju da iznese svoje saznanja o krivično-pravnom događaju. Jer je članom 107 Zakonika o krivičnom postupku, kojim je predviđeno da se u svojstvu svjedoka saslušava lice za koje je vjerovatno da će moći da daju obavještenje o krivičnom djelu i učiniocu i o drugim važnim okolnostima, pa je za saslušanje takvog lica neophodan formalni uslov u pogledu postojanja procesne inicijative koja je data od strane tužilaštva u ovom slučaju i istovremeno materijalni uslov koji sud cijeni da lice označeno kao svjedok može imati i ima saznanje o krivično-pravnom događaju i istovremeno da ta saznanja može prezentovati sudu. U konkretnom slučaju, svjedok saradnik je na jedan upečatljiv i jasan način iznio sva svoja saznanja u vezi sa krivično-pravnim događajem koji je predmet postupka, pri čemu nije pokazao bilo kakve znake koji bi ukazivali da lice ne ispunjava uslovi člana 107 Zakonika o krivičnom postupku, a istovremeno ukazujem da se svjedoci prema Zakoniku o krivičnom postupku ne mogu vještačiti u smislu uračunljivosti ili neuračunljivosti, te ponavljam da takav predlog treba odbiti. Zahvaljujem. Tužioče, ja sam vas, čini mi se, pažljivo pratila i upoređivala ove dokazne predloge. Čini mi se da se niste izjasnili na ove dokazne predloge, kako su tako, bar tako su formulisani, koji su iznijeti od strane optužene Milić Branki. Ona je... U odnosu na predloge Milić Branke, koja je iznijela na prošlom glavnom pretresu, način na koji je izlagala okrivljena Milić Branka, ja ih nisam razumio kao predloge, jer je okrivljena tražila od suda da se nešto konstatuje.
određene činjenice da se konstatuju, ne da se pribave kao dokazi. Ali u svakom slučaju svim predlozima okrivljene se protivim, pogotovo predlozima koji se tiču da se kao dokazi provedu njeni dopisi, dopisi okrivljene u vrijeme boravka u ZIKS-u, jer isti ne mogu i ne predstavljaju dokaz u krivično-pravnom smislu. Tako i druge navode okrivljene, zaista, kako su formulisani, ne predstavljaju predloge za dokaze, već više neka vrsta primjedbi kojima ukazuje sudu da želi nešto da se konstatuje. Ako radi odluke suda o dokaznim predlozima, imajući u vidu brojnost dokaznih predloga, sud donosi rješenje. Današnji pretres se prekida, a nastavak određuje za 1. i 2. u 9 časova.